Komandant 5. korpusa Srpske vojske, general major Dragan Josipović, govoreći o zadacima koji stoje pred ovim korpusom, također je istakao da vojska Srpske mora predstavljati garanciju sigurnosti i čvrstinu odbrane integriteta Republike. Ja bih se prvom redu zahvalio gospodi koji su pomogli u dosadašnjoj fazi stvaranja ovog korpusa, komande, tako da je mislim da je gospodi ovdje i korpusa, sve strukture. Nadam se da će u drugim sredinima biti tako, gospodi koji imamo dosadašnji angažovanje svih struktura, da se stoji nam jedan težak zadatak, zajednički da stvorimo profesionalnu vojsku, nakon kako svi pričamo da treba da imamo, i da nam je onda to garant da sigurnost i čvrstinu u ovoj situaciji kako se sad stvara u okruženju. Mi ovako ne trebamo puno se bojimo ovih prijetnji oko, a ako stvorimo modernu vojsku, jednu stavljenu državu, nećemo onda morati se bojati. Mi ovih prijetnji, od putem sponzora, današnjem susretu koji je imao kako svečani, tako i radni karakter, prisustvovali su i komandanti 1., 3. i 7. korpusa Srpske vojske, general potpukovnici Boško Kelečević i Novica Simić, te general major Rodoljub Bandić. Želim da 5. korpus, isto kao i svi naši dosadašnji korpusi, bude i ostane sastan, ponosan, i da sve ove zadatke koje bude imao, da ih dosledno izvršava. Drago mi je što je teritorija Sarajevske romanijske regije, Bivša i Korinja, dobila garanciju da naši dušmani nikad više neće izvršiti mnogo na ove prostore. Dakle, 5. korpus kao garant sigurnosti i naroda i teritorije na području Sarajevsko-Romanijske, Podrinjske i Birčanske regije formiran je danas. A pored već pomenutih prisustvovali su i predstavnici vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane Vojske Republike Srpske, te predstavnici MUP-a i opštinskih struktura vlasti.